Iz Donjeg Smrtića kod Prnjavora put do boja na otvoreno prvenstvo za mlade šahiste do 15 godina stigao je Nikola Sivinčić. Ima 12 godina, trenira u klubu u Banja Luci. Nema, kaže, kući sa kim da igra šah osim sa bakom koja ima čak 8 decenija. Za sad ja to izgleda jedna dugačka, vrlo dugačka partija. Ona ako nekad pogriješi, ja je ispravim, vratim joj potez i tako. Uglavnom to je jedna vrlo zanimljiva partija. Igram šah već 6 godina, ovo je sada 6. I zavolio sam šah pošto je to jedna lijepa viteška igra, jako lijepa, u kojoj ima puno taktika i razmišljanja i tako. 15-godišnji Simo Zelenković nam je objasnio kako je počeo da se interesuje za šah. Ja sam gledao od engleskih youtubera, a krenuo sam igrati šah sa računarom, sam igrao šah, pa onda sam igrao sa dekama po selu. To što ima toliko kombinacije, toliko novih igara, da je to stalno se ponavlja nešto, a opet dolaze toliko novih stvari. Po prvi put dobojski šahovski klub Ampasan organizovao je otvoreno prvenstvo za djecu do 15 godina. Jedan od ciljeva organizovanja ovog takmičenja je popularizacija ovog sporta kod djece. Na prvenstvo je učestvovalo više od 50 mladih takmičara koji dolaze ne samo iz Doboja, već i iz susjednih opština i gradova. To su moji saradnici došli na ideju da se organizuje takav jedan turnir, da okupimo tu djecu, da se djeca druže, da isklonimo malo od ovih tehnoloških dostignuća, ne znam, nija tableta, telefona i kompjutera, igrica razni, da se ovdje druže i stručnjaci kažu da je pozitivno igrati šah. U ovom dobojskom šahovskom klubu imaju i 20 polaznika škole šaha koji svakog utorka dolaze na časove. Oni već sa nekim osnovnim znanjima mogu da igraju partije, nije to nikakav problem, ali da dobro se nauči šah, to je već jedan mukotrpan posao, znači koji zahtjeva temeljne pripreme, dugogodišnji rad, maksimalnu žrtvovanost i predanost, tako da bi se u šahu došlo do nekih, recimo, ozbiljnih majstorskih nekih visina, potrebno je strašno veliko odricanje, znači kao da idete na 3 fakulteta odjednom. Podršku organizacija otvorenog prvenstva Doboja za djecu do 15 godina koje je održano u osnovnoj školi Vuk Stefanović Karadžić dala je i gradska uprava. Volim šah, ali to sam više u mladosti kao student igrao i u vojsci, međutim ovih zadnjih godina zaista ne igram šah. Ali svakako podržavam ovakve manifestacije i vidim ovu mladu djecu. I ne samo ja, nego i gradonačelnik grada Doboja i koji je i generalni pokrovitelj ove manifestacije ovog otvorenog prvenstva Doboja. Vidim da se okupilo preko 50 ovih takmičara, što pokazuje da je interes za šahom zaista veliki. Šahovski klub Ampasan osnovan je 2019. godine, trenutno broje 30 članova. Osim ovog, bili su domaćini i međunarodnog šahovskog turnira organizovanog povodom Dana grada Doboja. Cilj je jasan, vratiti Doboj na stare staze slave, kada je ova lokalna zajednica bila na šahovskoj mapi regiona zahvaljujući uspjesima nekadašnjih šahista iz ovog grada.